sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. 6 osoba je poginulo u požarima koji su tokom noći zahvatili havajsko ostrvo Maui, saopštile su vlasti. Požari, podstaknuti snažnim vetrovima uragana Dora, uništili su zgrade kompanija u istorijskom gradu Lahiana. Najmanje 20 ljudi je povređeno, rekli su zvaničnici. Zbog tri požara bilo je 13 evakuacija. Spasioci američke obalske straže izvukli su 10 ljudi iz okeana kod Lahiane nakon što su uskakali u vodu kako bi se spasili od plamena i dima. Pacijenti sa opekotinama prebačeni su na ostrvo Oahu. Američki predsjednik Joseph Biden naredio da se sva raspoloživa federalna imovina stavi na raspolaganje i izrazio saučešće stradalima.